أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. صح صح والله إزاه الله بريد الله سبحانه وتعالى إنك salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i na njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Prije nego što počnem, hoću da se zahvalim organizatorima i aktivistima ovdje u Oazi na ovom dočeku i hoću da kažem da mi je čast se sa vama ovdje družiti. Drugo, što sam pozitivno iznenađen sa vašom džamijom i nekako čovjek kad uđe osjeti nekako poseban neki onaj osjećaj sam imao. I vaš imam koji inako lijepo uči. Još poznato, da kažemo, od tih, da kažemo, od davnina je Tuzla poznata po tom nekoj crvenoj boji. Ali ono što ulijeva nadu jeste upravo vaš džemat koji je u vašoj džami i ne sumnjam da su i druge džamije sigurno posjećene. I upravo evo ova omladina je isto svjedok promjene nabolje i ove Tuzle i Bošnjaka i uopšte, da kažemo, ona islama na ovim prostorima. Allaha molim da popravi i da još da beričeta u ovome i da još bolje bude nego što je sad stanje. Ahlu sunne vol džema'a, znači sljedbenici sunneta i džemata. Upravo pričali smo i govorimo o ovom džematu i o vašem džematu. To ako se može nazvati džemat ili vaše udruženje, to je ono što, da kažemo, islam daje ili stavlja, da kažemo, akcenat. Čuvanje džemata je ogromna stvar. Ako bi se čovjek vratio na, da kažemo, datiranje islama na ovim područjima, na ovim prostorima, u Bosni uopšteno, vidjet ćete, one džamije su svjedoci ili ovakve džamije, ili inače te naše stare džamije su svjedoci, subhanallah, iskrenosti, da kažemo, ljudi koji su prihvatili, prihrlili ili prigrlili, da kažemo, islam. Vi dobro, mi smo svjedoci da naše džamije datiraju od preko 500 godina i održale se. Meni je isto posebno zadovoljstvo kad čovjek uđe, recimo, kod nas u Sarajevu, i svi smo ušli u Gazi Husrevbegovu džamiju, i one stare naše džamije. Pa se čovjek ok malo zapita otkuda su one toliko godina pretrpjele, a Bošnjaci, da kažem, njihovi, da kažem, posjetitelji, računa se 11 ili 13 genocida, su pretrpjeli na ovim prostorima. I sve je bilo, da kažem, usmjereno ili upereno, da kažem, da se sruše. I koliko je džamija porušeno, njim se ne zna ni temelj. Nema, znači, ni temelja njihovi. I Allah samo znao će se ikad više izgraditi na tim temeljima te džamije. Ali eto, malo da se čovjek samo vrati. I jedan od, da kažemo, dokaza da je Allah sačuvao, recimo, jednu tvrđavu ili jednu građevinu ili jednu džamiju, pogotovo, da kažemo, građevinu tog vjerskog tipa, razlog glavni, da znate, je iskrenost onih koji su, kažemo, uvakufili i oni koji su se pobrinuli za taj objekt. I ovdje hoću da napomenem stvar koju hoćete da ostane, stvar koja, znači, razmišljate da ima dugotrajno da se ljudi koriste toj stvari, ili vaše udruženje, ili vaše prostorije, ili vaša, da kažemo, ideja, ili vaša misao, najviše će, da kažemo, uroditi plodom i najviše će dati, da kažemo, rezultata i opstaće i ostaće onda kada čovjek, subhanallah, popravi, da kažemo, taj nijet, odnosno očisti svoj nijet zbog čega nešto radi. Nema sumnje da ovakva, da kažemo, druženja sigurno ne manjka, da kažemo, nijeta i, da kažemo, tog iskrenog nijeta. Zato Allah dao da vi imate ovdje, da kažemo, omladinu
koja je spremna da živi, da kažemo, islam. I nema sumnje da samo čovjek koji, onaj koji sprovodi islam, znači u djelo, jer islam nije samo da čovjek kaže la ilaha illallah, da vjeruje ili da se zove Hasan ili Muhammed ili Nihad ili Husein i da će sa tim biti spašen. Biće spašen onaj koji je prihvatio, da kažemo, iman kao vodilju u svome, odnosno islam, vodilju u svome životu. I jedino onaj koji bude spojio, znači, riječi i djelo, on će biti od onih koji su spašeni. Allaha molim da budemo od onih koji će razumjeti šta je islam. Da islam nije samo, znači, da kažemo ime ili da kažemo slovo na papiru, nego je islam da se čovjek žrtvuje. Sam islam znači od riječi esleme, evo istesleme. U arapskom jeziku se kaže kada čovjek zarobi zarobljenika, kaže eslim, znači i evo isteslim, znači predaj se. Mi kažemo u našem ratu u proteklom, kada je bilo i bilo je ti zarobljenika i sa naše i sa njihove strane, ono predaj se. Znači vidiš čovjeka, da kažemo neprijatelja, tražiš od njega predaj se. Bukvalno riječima predaj se. Islam znači od riječi isteslim, znači predaj se. Esleme, istesleme, znači predati se kome? Predati se Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači zato mi moramo, znači, se predati islamu, živjeti islam, a islam upravo traži od čovjeka ne samo da on živi islam, nego da prenese na drugi. Shodno ovom, da kažemo, to je nekoj konstataciji, Allah subhanahu wa ta'ala je poslao meleka da uništi jedan narod. Pa je ovaj melek koji je poslao da uništi narod, naišao je na čovjeka koji je bio predan Allahu, bio vjernik, pa se vratio Allahu. Kaže Allahu, gospodaru, kaže, u tom mjestu ima čovjek koji je pokoran tebi, koji ti obavlja, da kažemo, sve te ibadete. Pokoran, znači potpuno. Kaže Allah, smatala, vrati se i kaže, od njega počne. Subhanallah. Šta je razlog što je Allah naredio da od njega otpočne, da kažemo, kažnjavanje naroda? Upravo što taj čovjek je živio, razumio vjeru, živio vjeru, međutim nije prenio na drugi. I onda Allah poslao, znači, kaznu. Jedan od razloga, da kažemo, kazne tog naroda jeste upravo što nisu oni bili pokorni Allah subhanahu wa ta'ala. I mi ćemo večeras upravo povezati ovu temu večerašnju i ona jeste nagoviještena iskušenja. To je, da kažemo, kader ili određenje muslimana. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže hasib an-nasu an yutraku an yakulu amana wa hum la yuftanun. Walakad fatanna alladhina min qablihim. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَكُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Kaže, zar misle ljudi da će biti ostavljeni? Ljudi, pogledajte, ovdje došlo, znači ne muslimani ili mu'mini, nego ljudi uopšteno. Zar misle ljudi da će biti ostavljeni na miru? Da im se neće dešavati, znači, iskušenja i belaji i sve te, da kažemo, nedaće koje se dešavaju, da kažem, jednom čovjeku. Zar misle ljudi da će biti ostavljeni onda kada kažu mi vjerujemo? Čovjek kaže la ilaha illallah i dolazi u džamiju i potvrdi djelom svoje la ilaha illallah. A jutra koji je kulu amanna ohum la juftanun, a da im nećemo, kaže, mi poslati iskušenja, odnosno ispit, da vidimo. Kaže, je kulu amena vohum le vtenun, vole kad fetenne ledine min kablin. Kaže, a mi smo i one prije njih iskušavali, zbog čega? Slali, Allah smo tada slavio priješnjim narodu, belaje, nedaće, iskušenja, raznorazne, da kažemo, onaj, belaje. Kaže, vole jale menna Allahu ledine sadeku. Kaže, da bi Allah znao one među vama koji su iskreni. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ كَاذِبِينَ. I da bi Allah, znači, razdvojio one koji su neiskreni, koji lažu, koji kažu mi vjerujemo, ali na djelu nisu pokazali. Tako da je sunnet Allaha subhanahu wa ta'ala, znači, put, da kažemo, vjernika, zasigurno nek zna kogod kaže la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, da će ga Allah iskušati.
onaj koji se odlučio da nek odmah zna, mi smo, da kažemo, društvo koje, da kažemo, u toj tranziciji. Mi smo bili društvo koje je dobro se držalo, da kažemo, vjere. Unazad, da kažemo, prije komunizma, bili smo, dok su bili ovdje Osmanlije, da kažemo, islam je doživio tu procvat i novim prostorima ovdje. Bošnjaci su bili, da kažemo, privrženi vjeri. Pa je došao, da kažemo, ti sistemi koji su dolazili unazad, da kažemo, komunizam je najviše unazadio Bošnjaka, odvojio, da kažemo, od vjere. Međutim, ono što se desilo nama u proteklom ratu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, znači ishodno ovoj temi večerašnjoj, وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Kaže, nije se, kaže, ni jedan musibet, وَمَا أَصَابَكُمْ, neće vas zadesiti ni jedan musibet, kaže, osim što su vaše znači ruke zaslužile. Ni jedan musibet neće čovjeka zadesiti. I ovdje se postavlja pitanje, kada čovjeka zadesi musibet ili belaje, da li je to iskušenje, da li je kazna, da li je iskušenje ili da li Allah hoće da ti digne, znači, onaj stepen. I inače se kreću, da kažem, u ova tri pravca. Ili je kazna, ili je iskušenje, znači da te Allah, znači, iskuša, znači da iskuša tvoju vjeru, ili Allah hoće da ti uzdigne, da ti digne, znači, tvoj stepen. Kako raspoznati, upravo večeras ćemo mi razgovarati i govoriti o tome, kako raspoznati da li onaj musibet kada, da kažemo, zadesi jedan narod ili čovjeka, jednu individu, jednog čovjeka, na jednog pojedinca, kako će raspoznati da li je to kazna? Jer to je najčešće pitanje, ljudi pitaju, je li to kazna meni ili meni iskušenje ili Allah hoće da mi digne stepena. Svakog od nas kopka, da kažemo, ova pitanja. I često puta dobijemo nekada odgovor, nismo zadovoljni, znači 100%. I ovdje se vraća, da znate, vraća na pojedinačno svakog čovjeka. Znači izhod, da kažemo, tog musibeta ili tog belaja koji je zadesio čovjek. Kada su u pitanju, da kažemo, poplave, kada su u pitanju, da kažemo, ljudi poginu u tim ruševinama, da li se dešavaju, da kažemo, oni potresi, nema sumnje da su to kazne. Znači velike, da kažemo, veliki musibeti kada zadesi narod, znači to su 100% kazne. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zahir el fesadu fil berri wal bahri bima kesebete idin nas. Znači pojavio se nered i na moru i na kopnu, bima kesebete idin nas, zbog ruku ljudskih, odnosno zbog nedjela ljudskih. Tako da su ta, znači 100% kazne, međutim vraća se opet na pojedinačno ljude. Znači svaki čovjek gleda sebe sad, je li to kazna, može mu biti, znači, kazna, može mu biti, znači, iskušenje, a može mu biti da mu Allah hoće da digne stepen. Gleda se na pojedinačno, znači, stanje tog čovjeka. Ako čovjek, pojedinac, pri sebi ima velike grijehe, na primjer ostavio namaz, ili nekad klanja, nekad ne klanja, ne poštuje roditelje, ne odgaja djecu, da kažemo, u duhu islama, pustio djecu, vidi da djeca, da kažemo, rade velike grijeha, oni pustio, to je grijeh. Znači, roditelj ili čovjek ima grijeh, ako je pustio dijete, oni rade grijeh, a ne upozorava, znači, da kažemo, jer je odvraćanje od zla ili pozivanje dobro, to je vađib ili obaveza svakog čovjeka, pogotovo roditelja. Možemo, to je tema zasebna, o njoj se može posebno pričati. Ili uopšteno, znači, čovjek, recimo, ne posti, ili žena nije pokrivena. Prišao smo, ostavio namaz čovjek. Znači, njegovo stanje, kada se desio, da kažem, musibet, da li to bio musibet koji je pogodio narod, ili pojedinačni musibet, da je čovjek, da je Allah poslao čovjeku bolest, tebi lično. Znači, gleda se tvoje stanje. Ako imaš pri sebi velike grijehe, da sigurno znaj da je to kazna. Oma je sabe kom je musibetin, febima kesebeta i diku. Sve što vas zadesi od musibeta, to su djela ruku vaših. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, a kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže Allah prašta puno toga. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala u drugom ajetu, kaže kada bi Allah kažnjavao ljude po onome što su oni zaslužili, مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَ, kaže ne bi ostavio na njoj, na toj zemlji, ni jednu životinju. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala svoje milosti ne kažnjava ljude prema onome što su zaslužili. Međutim, da se ljudi plaho ne, da se ne prepadnemo mi ovdje u ovom večeras predavanju. Mi moramo da malo relaksiramo,
Zato što smo insani, kaže Allahov poslanik, imam Tirmizija, bilježi ovaj, ovu predaju, kaže kullu bani Adem hata, wa hayru hata ina etawabun. Znači, svi sinovi Adamovi su grešnici. A najbolji grešnici su oni, kaže, koji onaj se kaju za svoje grije. Tako da čovjek ne može biti melek na dunjalku. Znači, čovjek kaže, Allah poslanik sa sredom, kaže, kada bi ljudi, kada ljudi ne bi griješili prema Allahu, kaže, Allah bi ih zamijenio sa ljudima koji će griješiti i koji će se kajati. Ovo nikad se ne smije, znači, razdvojiti. Koji će griješiti i koji će se kajati. Znači, ovo je razlika između, da kažemo, grešnika, mu'mina, vjernika i običnih grešnika. Imate ovdje isto, veže se, što je bitna stvar, da se, onaj, da kažemo, razvrsta obični grešnici i vjernici grešnici. Znamo da, znači, svi ljudi su Ademovi, znači, grešnici. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala, znači, odvaja ili razdvaja vjernike i grešnike. U jednom kuranskom ajetu gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, الذين فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. Prvo svojstvo tog vjernika grešnika, kaže, ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ove tri, da kažemo, svojstva, to su svojstva vjernika grešnika. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, الذين فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم, kaže, oni koji rade loša djela, fahišu, urade neko loše djelo, ružno djelo, nedjelo, da kažemo, od vjernika, ljudi, od čovjeka, vjernika, kaže, urade loše djelo, a u dalemu anfusom, kaže, ili se ogriješe prema sebi. Prvo svojstvo vjernika, grešnika, kaže, zekerullaha. Sjeti se da ima Allah koji grijehe prašta, koji traži da se čovjek pokaje. Ili zekerullaha, sjeti se Allaha da ima Allah koji će ga kazniti za taj grijeh. Kaže, فَسْتَغْفَرُ لِذُنُوبِهِمْ, drugo svojstvo vjernika, grešnika, فَسْتَغْفَرُ لِذُنُوبِهِمْ, kaže, traže oprost od Allaha za svoj grijeh. Kažu automatski, znači, ili poslije naveče, kad sjednu ili kad hoće da spavaju, revidiraju sebe u toku dana. Šta je uradio? Ako je uradio nedjelo, da kaže, uradio grije, kaže, فَسْتَغْفَرُ لِذُنُوبِهِمْ, kaže, traže oprost za taj svoj grijeh. Navječe čovjek se, da kažem, revidira, zna šta je uradio u toku dana, nije uspio da se pokaje, navječe kaže, ja robi stavferu, kaj o tom, ili gospodar moj, oprosti mi za ono što sam ja danas uradio. A nema čovjeka koji neće onaj pogriješiti, samo smo, razlikujemo se, neko više pogriješi, neko manje pogriješi. Znači, nema čovjeka, kulubeni Adem hata, znači, svi sinovi Ademovi su griješnici. Neko više griješi, neko manje, neko veći grijeh uradi, neko manji grijeh. Ali svi radimo grijehe, međutim, vjernik, razlika, da kažemo, ili da razdvojio je Allah vjernike, grešnike, sa ovim svojstvima ili sifatima. Kaže, zekerullaha, sjetio se da ima gospodar, festagferu li dhunubihim, pa kaže, zatraže oprost za svoj grijeh. Kaže, vome jagferu dhunube ila Allah. A kaže, ko prašta grijehe do Allah? Može li ko tvoj grijeh oprostiti tebi osim Allah? Imaju grijesi koji su vezani za ljude, tu se mora tražiti isto halal, da kažemo, čovjek ako si nešto mukro, ako si ga udario. Inače, kad čovjek redu Allah, znaš, nenamjerno, bez razloga, da kažem, udariš, ozlijediš ga, moraš tražiti oprosta i od Allaha, jer to je dupli grijeh. Jer ti Allah zabranio da ezijetiš muslimane, da ezijetiš ljude, da ezijetiš komšiju, pa makar bio i nevjernik. Ne smiješ ga ezijetiti. Jer opisao poslanik za sene da su pravi vjernici oni o čiju su ruku, da kažemo, drugi ljudi, kaže, onaj, mirni. Jer kaže, ne može biti pravi vjernik onaj koji, da kažemo, čini nepravdu ili koji čini ezijet svome komšiji. To nije pravi vjernik. S ovim se indirektno, da kažem, zabranjuje da se čini ezijet i da se čini, da kažemo, onaj, da se ezijet i da se, onaj, da se diraju, da kažemo, ljudi. Ili da im se nanosi šteta. I u ovom slučaju, znači, ako bi čovjek uradio to, znači, dupli grije prema tom čovjeku, a prema Allahu si učinio, znači, grije. Moraš se pokajati Allahu i moraš tražiti oprost od tog čovjeka. Ako si nešto ga ozlijedio, da kažemo, možeš mu ili neku materijalnu štetu naniju, moraš mu vratiti, moraš mu to nadoknaditi. Ili ako si mu ukruo, moraš mu vratiti to da bi ti Allah oprostio. Allah se neće miješati među ljudske, da kažemo, među ljudske odnose. Na sudnjem danu će, znači, Allah poravnati, da kažemo, te stvari, pa će tražiti. Njegova pravda je, znači, ide, znači, u detalje toliko da će na sudnjem danu ovcu koja je bila bez rogova dati joj rogove, pa da se osveti onoj koja je činila nepravdu onoj ovci koja je imala rogove.
Znači, to je ta pravda, znači, apsolutna pravda. Tako da se vratimo ovdje, kaže, prvo svojstvo, zekerullaha fastagfiru lidhunubin, kaže, traži oprost od Allaha, a kaže, niko ne može Allah oprostiti grijehe osim Allah. I treće svojstvo koje je najteže. Volem yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Ne ustrajavaju u grijehu, a znaju da je grijeh. I ovo je, ova tri svojstva su svojstva vjernika grešnika. Imate obične grešnike koji, da kažemo, teško je reći nevjernika, da kažemo običnih ljudi, hajde da kažemo. On i kad uradi grijeh, apsolutno ne gleda je li to grijeh. Ne osjeća se apsolutno je li to grijeh, ne zna je li to grijeh ili nije grijeh. I dosta, nažalost, ljudi naših, evo, kad je samo pitanje, da kažem, najbanalnija stvar muslimana, od islamskih šartova, namaz, često puta Bošnjaci, nažalost, ne znaju da je, ako ostavi namaz, da je to grijeh. Jedan od najvećih grijeha, da ostavi čovjek namaz. Bunije l'islamu ala hamsin, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, islam se gradi, ili tvrđava, ili građevina islama je na pet stubova. Ako nema jednog stuba, nema građevine, nageće se, propade, upade, znači srušit će se. A ta građevina, znači ona stoji na tih pet, da kažemo, stubova. Od tih pet stubova, poslije šehadeta, da ti izgovoriš šehadet svojim jezikom, posvjedočiš da nema drugog istinskog božanstva mimo Allaha i da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov poslanik, odmah se onaj spominje namaz. O ikamu salah, znači pet dnevnih namaza. Pet dnevnih namaza. Ne samo čovjek klanja sabah namaz ili akšam jaciju, ne, nego pet dnevnih namaza. Ako čovjek nema pet dnevnih namaza, nema islamskih šartova. Ja volim subhanallah spomenuti, mi u mektebima i dan danas, hvala Allahu, se uči u mektebima i evo danas mašala imamo i u školama našim, ama nema ni jedno bošnjačko dijete, a da nije prošlo, da kažemo, vjeronauku u školi. Hajde da kažemo, stotinu možda vas, kod vas ovdje u Tuzli, možda ima malo više, ali bit će to bolje ako ovdje. Ali sigurno vjeronauku su Haman prihvatili, da kažemo, i oni koji ne vole tu vjeronauku, jer popravljam prosjek u školama. I to je dobra stvar, ali sigurno će proći to dijete, da kažemo, islamske šarte. Šarte, šartove, uvjete. Islamski šartovi ili islamski uvjeti. Mi se ovdje moramo zadržati. Allah i Bošnjanci se moraju zadržati. Što znači šart ili uvjet? Uvjet da bi ti ušao u srednju školu, moraš proći osnovnu školu. Moraš donijeti od osmog, od devetog razreda, da si prošao deveti razred. Da si ga prošao najmanje dvicom, pa da bi ušao u srednju školu. Šart, uvjet. Šart islama je namaz. I ovdje Bošnjaci moraju zastati. Ne bih volio, znaš, da neko izvuče iz ovog konteksta. Ovdje lahko čovjek može upasti u jednu zamku, onaj koji ne klanja, znači nema islama, znači on je nevjernik. Često puta ljudi, znači, banalno shvate stvari. Bošnjacima se mora objasniti ove stvari, pa onda kada razumiju ove stvari, pa ne prihvate, i vjerujte, onaj koji ne klanja poslije toga, Boga mi je upitan njegov iman. Čovjeku kad dođeš da kažeš, ej, čovječe, mi imamo pet šartova islama, ako ne budeš to prihvatio, ne možeš biti musliman. Pa imamo šest šartova imana, da bi bio mu'min, moraš vjerovati da imaju meleki koji te non stop prate. Pa ti kad ukradeš, sakrit ćeš možda čovjeku, ili oni političari kad ukradu, možda će sakriti, da kažemo, narodu običnom, ali nećeš sakriti Allahom, donijećeš to pred Allaha na sudnjem danu, pa će uzeti ljudi svoj hak, vratit će svoj hak, ne vrati hak na dunjaluku, Allahom ćeš ga vratiti na sudnjem danu. E sad ljudi malo vjeruju, da kažem, malo ljudi koji vjeruju, da kaže, u sudnji dan, da oni vjeruju u sudnji dan, da vjeruju u dženet i džehennem, ne bi radili to. Često puta tako ljudi kažu. Da oni vjeruju, ne bi to radili, istinu su rekli. I zato imate ogromne stvari, kažem, ovdje je prilika da se spomene, bedeli samo gariba, o se jaudu gariba, o tubal il guraba. Islam je počeo na pojedincima, islam i muslimani su uvijek bili pojedinci, manjina. I kaže, vraća se na manjinu, o tubal il guraba. Jedna zastrašujuća isto činjenica, da će 999 ljudi u džehennem ući, samo jedan od 1000 će ući u džennet. I opet da kažem, jedna radosna vijest, najviše, da kažemo, u džennetu će biti, najviše stanovnika u džennetu će biti od ummeta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To smo mi, ovaj ummet. Svejedno što je činjenica da će 999 ići u džehennem,
a jedan u džennetu od 1000, najviše stanovnika u džennetu biće, znači naši, da će biti, da kažemo, ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nas, molim da nas uvede u džennet. Bitna je stvar ljudima objasniti. Kaže: "Velekad yesarna al-Kur'an lidh-dhikr, fa hal min mudakkir?" Islam je lahak, Allah mi toliko je lahak. I zato pričinjamo da kažemo čovjeku, svakom pojedincu, znači zadovoljstvo i slast. Samo kad ga upozna, kad uđe u njega, kad zaplovi, da kažemo, u njegove rijeke. Ne može ga ostaviti. Allah mi bude čovjeku koji je shvatio iman, koji je prihvatio iman, draže mu da ga ubiju nego da ostavi svoj, da kažemo, iman. Znači, draže mu je da ga ubiju nego da ostavi iman, da ostavi vjeru. Onaj ko uđe, da kažemo, u... To može uraditi, subhana, to su ideali, to su, da kažemo, vrijednosti koje ne može shvatiti Allah mi, osim onaj ko nije probao. Molim Allah subhanahu da učvrsti naš, da učvrsti iman u našim srcima. I nema sumnje da mi to znamo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da olakša drugim ljudima da prihvati taj islam. Međutim, ljudi se boje, znači to su bauci. Islam je ogromna stvar. Vjerujte, Allah mi je lahka stvar. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, znači za Kur'an: "Velekad yesarna al-Kur'an lidh-dhikr fa hal min mudakkir?" Mi smo olakšali Kur'an, olakšali smo islam. Fa hal min mudakkir, kaže, ima li onoga koji će da prihvati, da kažemo, taj Kur'an, odnosno da otvori taj Kur'an. Nažalost, Bošnjaci još se nisu dostojili da pročitaju Kur'an. Da vide samo šta ima u tom Kur'anu. Nemoj da mi tumači ni ovaj ni onaj. Neću nikom tumači da mi objašnjava Kur'an. Ja sam pismen čovjek, hoću ja da vidim šta je Kur'an. Teorija, ili da kažemo, to su zamke ljudima, uopšteno i Bošnjacima, kada je, ne znam, neko je rekao, znači, ne smije svako da čita Kur'an. Ko je rekao da ne smije svako da čita? Allah se nama obratio: "Ikra, čitaj, uči." To smo, mi smo ummet ikre. Mi moramo čitati. Allah, ako ne budemo čitali, bit ćemo kažnjeni. I upravo smo kažnjeni zato što nismo čitali. Što smo dali da nam neko drugi tumači. Nemoj da nam niko drugi tumači Kur'an. Ne nam tumači islam. Imaju stvari koje su, subhanallah, nisu za svaku, za sve ljude. Zato Allah kaže: "Fes'elu ehle dhikri in kuntum la ta'lamun." Upitajte ili pitajte ehlu dhikr, učene, ako vi nešto ne znate. Nešto vam nije, da kažemo, jasno. Neki propisi. Čovjek pročita Kur'an. Nažalost, mi Bošnjaci, hajde, nismo se udostojili da jedan put možda pročitamo u životu Kur'an. Da ne pričamo da isčitavamo Kur'an. Čovjek koji isčitava Kur'an, non stop isčitava Kur'an, pa mu dođu, da kažemo, od 1000, kažemo, stvari, možda će jedna doći nejasna. A u Kur'anu imamo dosta, da kažemo, stvari. Nijednu stvar Allah nije u Kur'anu izostavio. "Oma farratna fil kitabi min šeji." Kaže, ništa nismo izostavili u ovoj knjizi. U Kur'anu ništa nije izostavljeno, u Islamu ništa nije izostavljeno. Allah mi, kad ulazimo u kupatilo, u WC, Kur'an nas, odnosno Islam nas je podučio kako ulazimo. Kad vršimo nuždu, da kažemo, zadnja, najmizernija stvar, razumiješ, Islam nas je podučio. Tako da ništa nije izostavljeno u Islamu. Međutim, na drugoj strani kaže: "Velekad yesarna al-Kur'an." Mi smo ga olakšali. Znači, učili ga mujeseren. Znači, lahkim. "Fahel mi mudekir," kaže, ima li onoga koji će da otvori ga, da čita, da vidi šta je to u njemu. Tako da ja pozivam i sebe, i Bošnjake, i ummet ikre, znači ummet koji je, zove se ikre, mora čitat, mora učit, mora iščitavat. I onda kad mu dođe nešto nejasno, a tog je malo, "Fes'elu ehle dhikr." Pitajte učene ako vi nešto ne znate. Mi danas, hvala Allah, imamo dosta učenih ljudi u islamskoj zajednici, znači u zajednici muslimana imamo, hvala Allahu, znači dosta učenih ljudi i ne možemo biti uskraćeni da kažemo odgovore. Međutim, na nama je samo da mi idemo, znači da učimo i da idemo da izučavamo. Jer vjerujte, Allahom je, tako se čovjek može jedino spasiti, izučavanjem. Slast namaza čovjek neće moći osjetiti, ili onog lijepog učenja, dok ne budeš ti učio, da vidimo šta to značenje tog, da kažemo, fatihe. Samo fatihu da uzmete značenje, osjetit ćete slas, da kažemo, namaza. Da ne pričam, ne pričamo recimo o etehijatu, o nekim drugim, ili o kraćim surama, da imate još predstavu, znači šta se uči. Ili da učite arapski jezik potpuno, pa da znate sve što se uči, da kažemo, namazu. Kako bi onda osjetili, da kažemo, slas namaza, a kroz to se osjeća i slast islama. Međutim, hvala Allahu, mi danas imamo dosta knjiga i prevedenije.
ali tako da se islam može razumjeti i njegova sla se može okusiti. Međutim, samo moramo zaploviti, da kažemo, u te vode i moramo se odlučiti, moramo se odrediti, znači šta hoćemo u životu. Istina da mi imamo te, da kažemo, barijere koje su na tom putu i šetan će se ispriječiti do sudnjega dana i Allah mu je dao znači, roka do sudnjega dana da će odvraćati znači, ljude. I zato kaže šetan, Kur'an, znači kur'anski ajde, Allah subhanahu wa ta'ala kaže govorom šeitana kada je se zakljuo bi izzetike leugvijennehu međma'in illa ibadake minhumul muhlisin. Kaže tako mi tvoje veličine, pogledajte subhanahu šeitan koji vjeruje u Allaha, obraća se Allahu, razgovara se Allahom. Znači vjeruje u Allaha. Subhanahu neko će se pitat otko šeitan vjeruje u Allaha. Istina, vjeruje u Allaha. Ali šta će ga, zašto će biti, da kažemo, stanovnik džehennema? Ne može nikad, šeitan nikad neće ući u džennet. I bit će stanovnik džehennema, to je potvrđeno u Kur'anu. A vjeruje u Allaha, a ući u džehennem, nikad neće biti dženneta. E ovdje je dokaz da nije dovoljno samo vjerovati. Znači šeitan vjeruje u Allaha i obraća se Allahu, izzetike. Razgovara sa Allahom, kune se Allahom veličinom. Kaže, leugvijennehu međme'in, kaže, sve ću ja zavest. Znači da budu sa mnom u džehennemu. Kaže, illa ibadeke minhumul muhlisin. Kaže, osim tvoje, kaže, iskrene robove. Da bi čovjek bio iskren, znači u islamu, mora upoznati islam i mora vjerovati, da kažemo, u gajb. Ovdje se, subhanallah, muslimani razlikuju od drugih, da kažemo, ljudi. U prvim ajetima sure Al-Baqara, Alif, Lam, Mim, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًا لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Ovo je da znate, da kažemo, ovo su muslimani. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Oni koji vjeruju u gajb. Oni koji vjeruju da ima džennet i džehennem. Zašto? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ima i džennet i džehennem. Kaže, niko se nije vratio da potvrdi. Jes, niko nije ni ostao na dunjaluku pa da kaže, nema dženneta i džehennema. Niko nije na dunjalku ostao. Oni koji su rekli, niko se nije vratio, istinu su rekli, ali hoće da obmane druge ljude. Istinu su rekli, znači djelimično. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem vidio dženet i džehennem. Međutim, malo ljudi vjeruje. Mi pogotovo, da kažemo, ova distanca, da kažemo, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem 1400 i nešto godina. Malo smo, da kažemo, kritična, da kažemo, masa ili kritični ljudi. Poslanik je bio sallallahu alejhi ve sellem prije 1400 i nešto godina. Ashabi su živjeli sa njim i prihvatili, da kažemo, poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vidjeli njegove mu'džize. Nijedan poslanik nije došao na dunjalu kada mu Allah nije poslao mu'džize nadnaravne, da kažemo, stvari. Musa alejhi selam, Allah subhanahu wa ta'ala, šta mu je dao od mu'džiza, od nadnaravnih stvari? Dao mu onaj štab kad ga je bacio pred one nevjernike, da one sihrbaze. Šta je se desilo? Onaj štap je postao ogromna velika zmija koja je sve one druge zmije, da kažemo, ili one njihove one konopce, progutala. I zato su oni sihirbazi odmah pali Allahu na sreću. Amenna bi rabbi Musa wa Harun. Mi vjerujemo u gospodara Musa i Haruna. Pa kaže Faraon, kaže, zar ćete mu vjerovati prije nego što ste mene, kaže, od mene tražili dozvolu. To su oni, da kažemo, koji hoće da imaju vlast nad ljudima, da ih učine robovima, da ne budu robovi Allahovi. Međutim, ta mu'džiza kod Musa alejhi selam bio je šta? Mu'džiza kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, našeg Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, bilo je više mu'džiza. Jedna od najvećih mu'džiza jeste Kur'an. Da znate, Kur'an kojeg smo i mi svjedoci, nijedan se harf nije mogao promijeniti, niti iko mogao promijeniti nijedan harf. Allah mi, to je mu'džiza i to je, da kažemo, izazov za sve ljude. Za one pogotovo koji mrze islam i muslimane, nikad nisu do 1400 nešto godina nisu mogli promijeniti nijedan harf. Sa tim ogromnim pokušajima nisu uspjeli. Zašto? Zato što Allah rekao inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo oni koji smo objavili Kur'an, wa inna lahu lahafizun, mi ćemo nad njim bdjeti, mi ćemo ga čuvati. Allah čuva Kur'an tako da nije niko mogao promijeniti ni jedan harf. Kako će Allah čuvati to, Allah samo zna, razumiješ, veći dokaz Allah čuva to jeste što je olakšao Kur'an, pa i mi imamo hafize od 6 godina. Imamo hafize koji od 50 godina čovjek nauči Kur'an. 50 godina ima čovjek i Allah mu olakšao bude hafiz u 50. godini. 3, 4, 5 godina nauči, u tim poznim godinama nauči Kur'an. Zašto? Vole kad je srnel Kur'an ili dhikr, mi smo olakšali Kur'an kao uput i kao onaj koji se uči. Pa je olakšao da, razumijete, djetetu od 6 godina nauči Kur'an na pamet.
I on čuva, da kažemo, ti hafizi čuvaju. Neko promijeni, da kažemo, Kur'an tamo onim, u mushafu, da kažemo, onim, u kitabima. Međutim, dođe hafiz koji je naučio Kur'an i koji Allah čuva u njihovim srcima, u njihovim prsima čuva. Kad nešto tamo neko zamijenio, kaže, to je neko nešto zamijenio. I onda svi se sastanu, hafiz kaže, jeste ovdje promijenio, mora se ispratiti. Bio je pokušaj u Africi. Oštampali su Kur'ane, izbacili su, ne znam, neke ajete koji se nisu sviđali, da kažemo, nevjernicima. Kada su on hafizi došli i vidjeli, znači, nema, sve te mushafe su sakupili i zapalili. Zapalili da se oni ne mogu više koristiti. Tako da svi ti pokušaj, da kažemo, onaj, otpadaju. Zato kaže, ole, kad je srnil Kur'an ili dikr, fehelmi mu dekir, mi smo olakšali Kur'an. Olakšali smo Islam kao uputu i Kur'an kao, da kažemo, vodilju, fehelmi mu dekir. Kad se mi vratimo na temu što se tiče ovih, da kažemo, iskušenja koje čovjeka zadesi. Znači, vraća se na stanje jednog, da kažemo, čovjeka u tom momentu. Kad musibet zadesi čovjeka, gleda se jesi li ti u tim velikim grijesima. Ako si u velikim grijesima, znači, znaj sigurno da je to kazna. Znači, na dunjalku. Međutim, čovjek koji je svjestan, da kažemo, ili vjernik, makar bio u velikim grijesima, kada mu dođe kazna, Allah pošalje tu kaznu zašto? Da bi se vratio. La'allahum yarji'un. Kaže, ne bi li se, kaže, vratili, odnosno ne bi li ostavili te, da kažemo, grijehe. Za razliku od ljudi koji su, da kažemo, u manjim grijesima, međutim, zadesi ga, da kažemo, veliki musibet koji je zadesio jedan narod, on sebe gleda, ako nema aferima, ako nema tih grijeha, onda je zasigurno Allah ga iskušava, isto tako ne bi li se vratio, znači da učvrsti svoju vjeru, ili ako nemaš stvarno u tom momentu čovjek obavlja namaz, obavlja, razumiješ, post, razumiješ, nema nikakvih problema, porodcu pazi, razumijete, prioritet mu je, znači, vjera. Znači, kao da će, znači, sutra umrijeti, čiji on se priprema. Ovdje je jedan moment, suhana, kao da će sutra umrijeti Ali ibn Abi Talibu radijallahu ta'ala anhu. Znači, Amidžiću poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji oženio Fatimu, znači četvrtom halifi onaj muslimana, došao mu je čovjek, kaže, o Alija, kaže, kad bi ti došao melek smrti i kaže, sutra ću ti uzeti dušu, šta bi dodao od ibadeta? Kaže, šta bi, znači, bil popravio svoje stanje? Kaže, tako mi Allah, kad niti bi šta dodao, niti bi šta, kaže, oduzeo. Ali pogledajte imana jednog čovjeka. Znači, Ali radijalo, znači, toliko se pripremao za Allaha, znači, ko da će ga sutra? Onaj ko voli Allaha, on se priprema njegovom susretu, on se raduje njegovom susretu. I zato, subhanallah, dokaz da ti voliš svoga gospodara koji ti je dao ove blagodati koje ti koristiš, od vida, sluha, nogu, ruku, jezika, razuma, porodice, svih tih blagodati koje ne možemo nabrojati. وَلَا إِنْ تَعُدُّ نِعْمَةِ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Kaže, kada bi htjeli da izbrojite sve ove blagodati koje Allah dao vama, la tuhsuha, kaže, ne bi mogli izbrojati. I Allah mi istinu rekao, Allah, ne možemo izbrojati blagodati koje mi, da kažemo, koristimo, koje nam Allah subhanahu wa ta'ala dao. Sve te blagodati, treba se Allahu zahvaliti na tim blagodatima. Jedno od najvećih, da kažemo, vida ili vidova zahvale jeste da čovjek padne Allahu na seždu. Da pet puta, da kaže, Allahu padne na seždu i da mu kaže, subhane rabbil a'la, znači, slavljen si ti, gospodar koji si a'la, znači uzvišen, da mu padneš na seždu. U toku dana, razumiješ, svaki namaz po 5 minuta, farzove kad bi gledali, i spasio bi se čovjek koji bi pratio farzove, uklanjaš sunnete, imat ćeš posebnu nagradu. O tome, znači, to je druga priča. Tako da čovjek koji bi Allahu bio zahvalan, jeste, znači, najveći vi zahvali jeste da padne Allah subhanahu wa ta'ala na seždu. I mi ne možemo Allahu biti zahvali, da kažemo, onoliko koliko koristimo, da kažemo, te njegove blagodati. Međutim, ovdje, znači, čovjek, ovaj koji je, da kažemo, ako ga zadesi musibet, a on, da kažemo, nema pri sebi, da kažemo, tih nekih grijeha, onda Allah subhanahu wa ta'ala hoće od čovjeka, znači, da mu podigne stepen. Tako da, onaj musibet koji je zadesio, da kažemo, može ga zadesi sa narodom, on nije zaslužio taj, da kažemo, musibet ili tu kaznu ili tu, da kažemo, taj belaj koji je zadesio narod. Onda Allah tebi hoće da digne stepen u džennetu. Ovdje imamo isto jedan moment koji mi muslimani moramo obratiti pažnju, a to jeste kada čovjeka zadesi musibet, imate
da kažemo kategorije ljudi. Imate prvu kategoriju ljudi kojima će Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti, samo ćemo oprostiti grijehe. Imate drugu kategoriju ljudi kojima će Allah oprostiti grijehe, znači i dati mu posebnu nagradu. Zbog onoga, znači, zbog one musibete, što je zadesio. Kategorija, da kažemo, kome će Allah samo oprostiti grijehe. To jeste oni koji su, kada i zadesi musibet, zadesio musibet čovjeka, a on osaburi na to musibetu. Ne kaže ništa, što je mene ovo zadesilo. Zašto je mene Allah kaznio? Zašto je mene Allah poslao ovaj musibet? Ako kažeš da ti Allah, zašto je tebi poslao musibet, zasigurno znaj da nisi od onih ljudi kojima će Allah smutala, znači, oprostiti. Naprotiv, takvi ljudi koji, da kažemo, nisu prihvatili onaj musibet koji Allah smutala, znači, poslao, on će imati grijehe. Znači, Allah će smutala, znači, takve ljude još više kazniti. Tako da musibet, kada čovjeka zadesi, ako čovjek osaburi u onom prvom momentu, zasigurno nek zna da će mu Allah oprostiti, znači, njegove grijehe. Sa tim što je osaburio. Međutim, ovdje se postavlja pitanje, jedna žena sahabijka za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čovjek koji je umro. One su inače volile puno te, da kažemo, svoje muževe i bile su, da kažemo, te porodice one povezane. I kad čovjek umre, žalile su, znači, da kažemo, godinama i danima su žalile, da kažemo, svoje muževe. I inače porodice koje su sređene, kada umre jedno od tih, da kažemo, članova, žale se, da kažemo, žale jedno za drugim, znači, godinama. I u ovom slučaju, ova sahabijka, kada je umro muž, tad, da kažemo, bio je početak, da kažemo, islama i nije bilo zabranjeno, nije došlo do njih, da kažemo, svih, da je zabranjeno da žena bude kod, da ide na mezar i da nariče te, da kažemo, onaj, ili žali toliko za tim muževima i da nariče. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prolazeći pored te žene koja je plakala za svojim mužem, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, isbiri ja emet Allah. Kaže, osabori, budi, strpi se o robinju Allahova. Pa je ona rekla, alejke anni, znači, idi od mene, znači, nije se osvrtala da vidi ko je to njoj rekao. Znači, uopšte nije osvrtala se da vidi ko je rekao. Znači, pa je rekla, idi od mene, znači, ne znaš ti moje stanje. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao. Pa su ashabi koji su to čuli, rekli su joj, pa znaš li ti ko je bio ono? Kaže, ne znam, pa kaže, bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa ona, znači, požurla kući do poslanika sallallahu alejhi ve sellem na vrate i kaže, Allahov poslanice, halali mi, nisam znala da si to ti bio. Pa joj kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, innema sabru inda sadmetil ula. Kaže, sabur se ogleda u prvom tom, da kažem, momentu. Kad ti čovjek umro, znači, morala se osaboriti. Ti ćeš svakako osaboriti, razumiješ, i ušutit, nećeš više plakat nakon 7 ili 10 dana. To će biti normalno stanje. Nego ti moraš osaboriti, kad ti se desi musibet, onda ako osaboriš, imat ćeš nagradu. Ako ništa ne kažeš, znači, ništa ne kažeš, samo osaboriš, dokažeš jednostavno anaj. Međutim, to je prva kategorija, koji osabore u onom prvom momentu i ne kažu ništa. Međutim, druga kategorija, ona je, da kažemo, kategorija kome će Allah smutala oprostiti i daće mu posebnu nagradu. To jeste oni koji su svjesni. Eladine, ida esabethu musibetun kalu inna lillahi wa inna ilahi rađivan. Kada ih zadesi neki musibet, kažu, mi smo Allah i njemu se vraćamo. I znaju i svjesni su, znači, osabore, ništa ne kažu. I budu zadovoljni sa onim što je Allah smutala poslao čovjeku. Jer Allah smutala sa musibetima čovjeka čisti. Na dunjalku čisti, ako ga bude mu poslan musibet na dunjalku, neće ga kazniti na ahiretu. Allah nikad neće spojiti dvije kazne, na dunjalku i na ahiretu. Kome Allah poslao musibet, da kažemo dio vid, da kažemo belaja ili kazne, zadesilo te. Ako te Allah tu na dunjalku, da kažem, to te zadesilo, neće te na ahiretu zadesiti. Kada? Kada ti budeš svjestan, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada zadesi musibet, kaže, femen radije, felehu rida. Kaže, ko bude zadovoljan sa tim, bude svjestan toga musibeta da će ga Allah očistiti od grijeha, kaže, felehu rida, kaže, vomen sehita felehu suht. A onaj, kaže, ko nije zadovoljan, ko se rasrdi ili bude ljut zbog onog musibeta, kaže, felehu suht, kaže, Allah je ljut na njega. Tako da je bitna stvar, subhanallah, musibeti, kada zadese čovjeka, mora biti svjestan da musibeti neće doći bez razloga. Uglavnom, budu razlog budu, da kažemo, naši grijesi. Da zaokružimo ovo, musibet nijedan ne dođe osim zbog dijela ruku naših. Vama sabakom mi musibetin, fe bima kesebete i dikom. Ovo jafu anketir, sve što te zadesi od musibeta, to su dijela ruku vaših. Ovdje se, znači, mora razdvojiti čovjek u dobrom stanju. Sa Allahom, znači, popravio svoje stanje.
ali ga zadesio musibet, ovdje je odgovor: itteku fitneten la tusibanna alladine zalemu minkum khasa. Kaže, čuvajte se iskušenja koje neće zadesiti samo one među vama koji su zaslužili. U jednom narodu pojavi se, da kažemo, čovjek koji je razvratan ili žena potpuno razvratna. U jednom, da kažemo, naselju, u jednom mjestu. Imate, mi smo danas, da Allah sačuva, znači, da popravi naše stanje. Nažalost, hajde da kažemo one, a tamo one, da kažemo, koje nisu muslimanke, pa svakakve su. Nije nas toliko ni briga za njih. I oni su nam, da kažemo, na neki način briga. Trebali bi i njih upozoravati i da kažemo da ne bi Allah poslao kaznu. Ali je najveći problem što naše, da kažemo, po imenu muslimanke, razumiješ, aman su gore nego one, a tamo one, da kažem, nažalost. E, te, da kažemo, ti belaji koji su u našem društvu, ako ne budemo upozoravali na te stvari i skretali pažnje i roditeljima našim, i našim, da kažemo, komšijama, i našoj djeci, onda Allah kaže, subhanahu wa ta'ala, itteku fitneten la tusibanna alladhina zalemu minkum khasa. Čuvajte se iskušenja koje neće zadesiti samo one među vama koji su zaslužili. Čovjek, razumijete, ne zasluži on belaj. Da ne idemo dalje od porodice, ićemo u porodice. Imate porodicu, da kažemo, petoročlanu ili šestoročlanu ili sedmoročlanu porodicu. Imate djecu koja su punoljetna. Roditelji mašla samo takvi, svaki namaz, da kažemo, u džamiji. Paze, da kažemo, propise i da kažemo, drže Allahu vjeru samo tako. Međutim, imaju adolescenta, da kažemo, tog pubertetlju ili, da kažemo, momka ili djevojku koja je punoljetna u islamu. Ne, kažu, ne mogu mu ništa. Allah mi, to je, onaj ko kaže, to je teško se njemu na sudnjem danu. Ti koga si rodio i koju si rodila i koga si rodila, ti majka, razumiješ, da ti ne možeš ništa. A ti mu pereš i odjeću i hraniš ga i sve to i kažeš, ja mu ne mogu ništa. Onda smo mi, Allah mi, u belaji još veći. Kada robinja sebi rodi gospodara, to je predznak sudnjega dana. Kad kažeš, rodite, ne mogu mu ja ništa. Allah mi, ko je koga rodio? To su nakaradne, da kažemo, stvari. Ti moraš dijete imati nad djetetom, da kažemo, kontrolu. Ti njega hraniš. Ako ga nisi uspio odgojiti, kako možeš ti, nisi ni ti odgojen. Inače, subhanallah, problemi, da kažemo, kod djece, najčešći se uzroci, da kažemo, kuća. Gdje je bila majka, da kažemo, kad je trebala da ima nad njim, da kažemo, kontrolu? Ili gdje je bio otac kad je trebao da uzme kontrolu nad njim? Allah najbolje zna gdje je bio. Ako je neko, da kažemo, napravio te propuste, mora pokušati, da kažemo, nadoknadi te koliko god može više. I onda, ovdje da samo spomenem ovo, ako bi se desio problem u jednoj porodici, ti možeš biti ekstra, da kažemo, vjernik, ali tvoje dijete koje je punoljetno, ako nije na onome na čemu si ti, ako dijete ne klanja, ako dijete, da kažemo, ide, Allah samo zna gdje ide i ti ne znaš možda gdje ide, u ponoći se vraća, pogotovo, ne do Allah, djevojčice naše ili djevojke naše, u ponoći ili u 2 sata ili u 3 sata se vraća, a ti nemaš pojma, možda spavaš, onda zasigurno znaj. I ovdje je upozorenje Allah subhanahu wa ta'ala: itteku fitneten la tusibanna alladine zalemu minkum khasa. Čuvajte se iskušenja koje neće zadesiti samo one među vama koji su zaslužili. Dijete zaslužilo, ali pod istim krovom. I Allah kad pošalje kaznu djetetu, taj musibet ili ta kazna obuhvati, da kažemo, čitavu porodicu. I ljudi se često puta pitaju, otkud mene zadesilo, niti mogu da nađem posao, siromaštvo, bolest, ovo, ono. Vrati se da vidiš, ima negdje, da kažemo, problema. Ono se, da kažemo, revidirajte se, pa ćete vidjeti, znači, gdje su probleme. Blago li se onom koji uoči, da kažemo, ili identificira, da kažemo, problem, nađe gdje je problem, pa ga sanira, pa ga, da kažemo, riješi. Onaj koji riješi, Allah će, subhanahu wa ta'ala, znači, njemu otvoriti, da kažemo, riješit će njegov problem. Allah neće kažnjavati ljude, znači, ovdje ćemo završiti, subhanallah. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَكُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Ovdje, subhanallah, ovaj ajat je toliko bitan da završimo ovu temu. Kaže, i neće vas Allah kažnjavati sve dok je, znači, kaže poslanik, obraća se poslaniku, sam dok je bio živ. Kaže, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Kaže, Allah i neće kažnjavati sve dok si ti sa njima. Dok je bio poslanik, sam živ. Neće Allah kažnjavati, znači, ashabe i, da kažemo, vjernike. Zato što je poslanik sam bio njihov vodič i oni, da kažemo, upozoravao. Nikad nije poslanik sam pustio da se radi, da kažemo, griješenje prema Allahu, da nije reagovao. Poslanik, znači, njegovo lice uvijek pokazivalo, da kažemo, lice, njegovo lice pokazivalo kada je se činio grijeh.
Na dunjaličke stvari nikad se nije onaj ljutio. Poslanik znači nikad se za dunjaličku stvar nije ljutio, ali za vjerske stvari se znači itekako ljutio i upozoravao, znači ona je tražio da se ostavi. وَمَا كَنَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ, kaže Allah je neće kažnjivati dok si ti među njima. وَمَا كَنَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, i kaže Allah je neće kažnjavati, znači poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jeste nas, neće nas Allah kažnjavati, وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, sve dok oni budu tražili oprosta za svoje grijehe. Dakle, god budemo mi tražili oprosta za svoje grijehe, dok budemo se revidirali, znači za naše grijehe koje mi činimo i kažemo Allahu moj ti mi oprosti, ja sam slab, moja slabost, priznajem svoju slabost, ti mi oprosti grijeh, ako mi ti ne oprostiš grijehe, ja sam propao. I ovo je bitna stvar da čovjek ima na umu. Znači Allah nas neće kažnjavati sve dok mi tražimo oprost od Allaha. I drugi ajet kaže, drugi ajet kaže Allah subhanahu wa ta'ala, za, misli se za zahvalu. Mogu da sjetim, znači ajeta, uglavnom u ovom istagfirun i drugi ajet je znači uglavnom se odnosi, znači dokle god oni budu onaj bili zahvalni na blagodatima, dokle god čovjek zahvaljuje se na blagodatima, Allah ga neće kažnjavati. I ovdje u ovom ajetu, ne mogu da sjetim, znači nadoći on meni, onaj, po, Allah smo tada onaj, spomenuo prvo znači tu zahvalu, pa onda spomenuo iman. Dokle god su znači čovjek zahvalni, dokle si zahvalan na Allahu, neće te Allah kažnjavati. Znači dok budeš zahvalan na blagodatima koje ti Allah dao, znači non stop kažeš Allah moj leke alhamd, tebi hvala na ovim blagodatima koje si meni dao. Koje blagodati? Pokušajte izbrojati svoje blagodati koje vi koristite od Allaha. Znači probajte izbrojati, naveče sjete. Subhana Allah šalje nama na naše oči da kažemo da mi vidimo oni koji vide, a ima ljudi koji ne vide. Znači ne vide, imaju oči, ali ne vide. Mi smo toga svjesni. Koliko nama Allah puta pošalje, da kažemo, čovjeka koji ne može hodati u onim kolicima. Da ne bi čovjek se sjetio da kaže, subhana, pa ja hodam. Čovjek otišao da promijeni cipele, nešto ga žuljale. Dobre su cipele bile, ali on htio da promijeni, eto, iz čeifa. I kad je krenuo da kupi cipele, naiđe na čovjeka koji nema nogu. Znate što je uradio? Vratio se čovjek kući, kaže Allahu ekber, alhamdulillah, ja imam, kaže, i noge imam cipele. Nije mu više naumpala da promijeni cipele. Kad je vidio čovjeka, nema nogu ubolan, a ja imam cipele, Boga, koriste mi cipele, a on razmišlja nikako, ne može, i kad bi htio da ih promijeni, ne može. Koliko puta mi na sve oči vidimo, da kažemo, ljude koji ne vide. Imaju oči, ali ne vide. Koliko bi oni želeli, znači, da vide. Da li bi čitav dunjalak, svešten dunjalak, samo da vide. Samo jedno oko da mu se vrati. A oni koji nisu, koji su vidjeli pa ne vide, oni znaju to. Allah, mi to ne znamo. I nikad nećemo znati dokle god imamo ove blagodati. Pa sve te blagodati kada bi čovjek htio da izbroji, Allaha mi ne bi mogao nabrojati. I zato Allah neće kažnjavati ljude koji su zahvalni. Znači koji su zahvalni na tim blagodatima koje oni koriste, Allah neće znači kažnjavati. I neće kažnjavati ljude znači koji su, koji traže od oprost od Allah subhanahu wa ta'ala. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala, znači da imamo ove dvije na umu stvari. Ako budemo zahvalni, neće nas Allah kažnjavati na tim blagodatima koje koristimo. I ako se budemo Allahu kajali, neće nas Allah kažnjavati. To je, da kažem, jedna od nadi da nećemo biti, da kažemo, kažnjeni na dunjaluku. I nije, znači, Ebu Bekr, vi dobro znate, nije da kažemo iskušavan ko što je Bilal iskušavan, ali je prvak u džennetu. Nije Ebu Bekr radijallahu anhu, znači kažnjavan, ili da kažem, nije mu slato iskušenje ko što je slato Ammaru ibn Jasiru, koji je rekao, znači negirao Allaha, znači pred, da kažem, onim iskušenjima koji su njega, znači tim belajima kada su ga nevjernici onaj pritisli. Ubili mu prvo majku, pa ubili mu znači oca i njega htjeli da ubiju, pa on rekao, ja ne vjerujem u Allaha i ne vjerujem poslanika. Znači samo jezikom rekao. Imao iskušenja ogromna. Međutim, Ebu Bekr je znači prvak u džennetu. Nije imao sva ta iskušenja. Da kažemo sir ili da kažemo tajna da nekad ćeš, imat ćeš stepene ogromne u džennetu, a nećeš imati iskušenje da kažemo na dunjaluku. Nećeš se Allah iskušavati. Vjerujte, tajna ovoga jeste da se čovjek non stop kaje za svoje grijehe. I da non stop budeš u istigfaru. Znači da non stop od Allaha traži, Allahu moj oprosti mi i uputi me, znači sačuvaj me griješenja. I onda kada učiniš grijeh od svoje slabosti zato što nisi melek, naveče se revidiraj.
Najveće se revidira, znači traži oprost od Allaha i budi zahvalan na blagodatima, da znate i drugi, da kažemo druga tajna ili recept, da kažemo tajna ovoga jeste da vas Allah ne kažnjava, jeste budite znači zahvalni Allahu na blagodatima i onda se sigurno, onda ćete na neki način biti sigurni da vas Allah neće kažnjavati na dunjaluku. A sa istikfarom i sa zahvalom dolazi ne samo da vas neće Allah kažnjavati, Allah vam otvara znači put i metka, znači istikfar je isto jedan da kažemo od razloga opskrbe na dunjaluku. To je tema posebno, ona se može posebno obratiti, znači istikfar da ti tražiš oprost od Allaha za ono što si uradio, da kažemo loše djelo. Non stop se kriješ Allah. I non stop će čovjek griješiti. Nemojte da mislite da ćete meleki biti. Nema meleka na dunjaluku. Znači, nekako nema meleka, ali ima vjernika koji ne ustrajavaju, da kažemo, griješenja. Dokle god ne budemo ustrajavali u griješenju i budemo se kajali, znači, da se naše grije, mi ćemo u hajru. Halalte me ako sam odulio. Allah vas nagradio na strpljenju. Ako imate pitanja, bujrum, ajet koji sam zaboravio. Vama ma jaf'alu Allahu bi azabikum in šakertum wa amentum. Sad mi je ovo nadošlo. Ma jaf'alu Allahu bi azabikum. Znači, neće vas Allah znači kažnjavati. Ma jaf'alu Allahu bi azabikum in šakertum wa amentum. Ako vi budete zahvalni na blagodatima i ako budete vjerovali. Znači, ova dva ajeta su subhanallah toliko bitna da i čovjek ima uvijek na umu jer neće Allah kažnjavati. Znači, obećao. Znači, a Allah kada obeća, on će najbolje svoje obećanje, da kažemo, ispuniti.